Zamisli trenutak tišine na vrhu skakaonice, vjetar stane, publika zadrži dah. Jedan čovjek se zaleti niz rampu brzinom većom od 100 km/h i onda ne skače, on leti. Skijaški skokovi su sport u kojem se granice ne pomjeraju centimetar po centimetar, već metar po metar. Često u jednom jedinom ludom pokušaju. A svjetski rekord u dužini leta oduvijek je bio sveti gral ovog sporta. Danas se vraćamo 40 godina unazad, u vrijeme kada je let od 180 metara bio nezamisliv i pratimo svaki svjetski rekord u skijaškim letovima od 1985. godine pa sve do današnjeg apsolutnog maksimuma. Ovo je priča o hrabrosti, tehnologiji, planici Vikersundu i ljudima koji su se usudili da lete tamo gdje niko prije njih nije. Godina je 1985. Mjesto radnje Planica, tada još u Jugoslaviji. Velikanka braće Gorišek već je bila poznata kao skakaonica na kojoj se ruše granice, ali ono što će se desiti u martu te godine niko nije mogao predvidjeti. Prvi koji je pomjerio granicu bio je Mike Holland, skakač iz Sjedinjenih Američkih Država. Na Planici je sletio na 186 metara, postavivši novi svjetski rekord. Za današnje pojmove to možda ne zvuči impresivno, ali tada to je bio šok. Skakači, treneri i sudije su se pitali da li je ovo uopšte sigurno. Isti dan Matti Nykänen 187 metara. Ali rekordi u skijaškim letovima rijetko dugo traju. Samo nekoliko sati kasnije na istoj skakaonici Matti Nykänen, najveća legenda tog vremena, leti 187 metara. Finski čudotvorac pokazuje da je Hollandov rekord bio tek početak. A onda trenutak koji mijenja sve, Matti Nykänen se ponovo spušta niz rampu i leti 191 metar. Prvi put u historiji čovjek prelazi granicu od 190 metara. Planica dobija reputaciju mjesta gdje se piše historija, a skijaški letovi ulaze u novu eru. 9. mart 1986. godina, Andreas Felder, 191 metar. Godinu dana kasnije svjetski rekord više nije ekskluziva Planice. Na letaonici Kulm, Austrijanac Andreas Felder skače 191 metar, izjednačivši Nykänenov rekord. To je bio jasan znak da se sport razvija, bolje skije, bolja aerodinamika, hrabriji skakači. 14. mart 1987. godina, Piotr Fias, 194 metra. Ponovo Planica, ovoga puta Piotr Fias iz Poljske. Let od 194 metra postaje novi svjetski rekord. Prvi put Poljska ima ime upisano u knjigu svjetskih rekordera u ski letovima. Granica od 200 metara tada je još uvijek djelovala kao naučna fantastika, ali više nije bila daleko. Nakon nekoliko godina stagnacije dolazi 1994. godina, vjerovatno najluđa godina u historiji Planice. 17. mart 1994. Martin Holvart, 196 metara. Austrijanac Martin Holvart postavlja novi rekord sa 196 metara. Publika slavi, ali slavlje kratko traje. Isti dan Toni Nieminen, 203 metra. Na rampi se pojavljuje Toni Nieminen iz Finske, skok 203 metra. Prvi put u historiji čovjek leti preko 200 metara. To je bio trenutak koji se zauvijek pamti i koji je zauvijek promijenio skijaške letove. Sve prije toga postaje era ispod 200. 18. mart 1994. godina, Espen Bredesen, 209 metara. Samo dan kasnije novi šok, Norvežanin Espen Bredesen leti 209 metara. U samo 2 dana rekord je pomjeren za čak 13 metara. Planica gori, svijet skijaških letova ne vjeruje šta gleda. 22. mart 1997. godine, Espen Bredesen, 210 metara. 3 godine kasnije, Bredesen se vraća u Planicu i leti 210 metara. Rekord ponovo ide gore,
ali ne zadugo. Isti dan Lasse Ottesen 212 metara. Norvežanin Lasse Ottesen koristi savršene uslove i skače 212 metara. Još jedan dokaz da planica nema granicu, osim one u glavama ljudi. 19. mart 1999. godina Martin Schmidt 214,5 metra. Njemačka zvijezda Martin Schmidt postavlja novi rekord sa 214,5 metra. Njegov stil i sigurnost u letu postaju uzor generacijama koje dolaze. Ali već sljedeći dan Tommy Ingebrigtsen iz Norveške leti nevjerovatnih 219,5 metra. Granica od 220 metara je tu, samo još jedan korak. 16. mart 2000. godina Thomas Herrel 224,5 metra. Austrijanac Thomas Herrel dolazi na samo pola metra od nove velike granice, 224,5 metra. 18. mart 2000. godina Andreas Goldberger 225 metara. 2 dana kasnije istorija. Legenda austrijskog skakanja Andreas Goldberger leti 225 metara. Čovjek koji je već bio ikona sporta, sada je svjetski rekorder. 20. mart 2003. godina Adam Mališ 225 metara. Poljak Adam Mališ izjednačava Goldbergerov rekord 225 metara. Planica eruptira, ali to je bio tek uvod. Isti dan finski specijalista za letove Matti Hautamäki skače 227,5 metra. 2 dana kasnije Matti Hautamäki 228,5 metra. Rekord ponovo pada. I onda Matti Hautamäki 23. marta 2003. godine 231 metar. Prvi put u historiji let preko 230 metara. 2005. godina planica letaonica braće Gorišek u punom sjaju. 20. mart 2005. godina Tommy Ingebrigtsen 231 metar. Isti dan Bjorn Einar Romoren 234,5 metra. Pa ponovo isti dan Matti Hautamäki 235,5 metara. Pa opet isti dan Bjorn Einar Romoren 239 metara. Jedan dan, 4 rekorda, završni rekord 239 metara Romorena. Planica tog dana nije bila skakaonica, nije bila letaonica, bila je pista za letenje ljudi. 2011. godina, nova era Vikersund preuzima primat. Nakon epskih dana u planici 2005. godine, činilo se da je granica ljudskog leta blizu. 239 metara je stajalo kao zid koji se godinama nije mogao probiti. Ali onda dolazi 2011. godina i jedno mjesto koje će promijeniti sve, Vikersund u Norveškoj. Vikersund je postao najveća skakaonica na svijetu, projektovana upravo s ciljem da pomjeri granice onoga što je moguće u skijaškim letovima. 11. februar 2011. godine Johan Remen Evensen 243 metra. Norvežanin Johan Remen Evensen izlazi na zaletište, uslovi savršeni, brzina ogromna, let 243 metra. Nakon 6 godina svjetski rekord je konačno srušen. Prvi put u historiji skok preko 240 metara. Ali Evensen tu ne staje. Isti dan Johan Remen Evensen 246,5 metra. Samo nekoliko sati kasnije isti skakač ponovo leti, ovaj put 246,5 metra. Razlika u odnosu na prethodni rekord iznosi čak 7,5 metara, što je u ovom sportu nezamislivo. Vikersund se odmah potvrđuje kao nova fabrika rekorda. 4 godine kasnije dolazi sezona koju će navijači zauvijek pamtiti. 14. februar 2015. godine Peter Prevc 250 metara. Slovenac Peter Prevc, tada u najboljoj formi karijere, dolazi u Vikersund, skok 250 metara. Po prvi put u historiji čovjek leti 1/4 kilometra. Ovaj trenutak ima posebnu težinu. Slovenac ruši rekord baš u Norveškoj, na najvećoj letaonici svijeta, i ulazi u vječnost skijaških skokova. Ali kao i mnogo puta prije, rekord ne traje dugo. 15. februar
2015. godine Anders Fanemel 251,5 metara. Već narednog dana Norvežanin Anders Fanemel koristi savršene uslove i leti 251,5 metar. Nova granica je postavljena. Letovi preko 250 metara više nisu čudo, postaju realnost. 2017. godina. Borba za svjetski vrhunac. 18. mart 2017. godine. Robert Johansson 252 metra. Ponovo Vikersund, ponovo Norvežanin. Robert Johansson skače 252 metra i postavlja novi svjetski rekord. Publika je na nogama, ali sudbina ima još nešto u planu. Isti dan Stefan Kraft 253,5 metara. Austrijanac Stefan Kraft dolazi na zaletište. Skok koji slijedi ulazi u legendu. 253,5 metara. To je bio rekord koji će obilježiti čitavu jednu generaciju. Godinama je stajao kao nedostižan, a mnogi su vjerovali da će upravo Kraftovo ime ostati zlatnim slovima upisano kao krajnja granica ljudskog leta na skijama. Prolaze godine. Tehnologija napreduje. Skakaonice i letaonice se prilagođavaju, ali rekord i dalje stoji. Sve do 30. marta 2025. godine. Mjesto, planica. Letaonica braće Gorišek. Ista ona na kojoj je sve počelo 1985. godine. Slovenac Domen Prevc izlazi na zaletište. Vjetar savršen, brzina idealna. Skok koji slijedi historijski 254,5 metara. Novi svjetski rekord u skijaškim letovima. 40 godina nakon prvog velikog rekorda, planica se ponovo upisuje u historiju kao mjesto gdje je granica pomjerena najdalje ikad. Od 186 metara 1985. godine do 254,5 metara 2025. godine, svjetski rekord u skijaškim letovima pomjeren je za gotov 70 metara. To nije samo priča o metrima, to je priča o hrabrosti skakača, inženjerskim čudima poput planice Vikersunda i ljudskoj potrebi da uvijek ide korak dalje i metar dalje. Danas se mnogi pitaju da li je 260 metara moguće? Da li je ovo konačna granica? Ako nas historija skijaških letova i čemu uči, onda je to jedno, granice postoje samo da bi bile srušene. Ako vam se svidio ovaj povratak kroz najluđe svjetske rekorde u skijaškim skokovima, ostavite like, pretplatite se na kanal i napišite komentarima koji rekord je za vas bio najluđi, jer sljedeći let možda će biti još duži. Pozdrav!